aktualni program redovnog održavanja. Ovdje imamo rekonstrukciju jedne ulice, jako bitne za prirodni grad. Ajde još malo na ovom, molim te, ova mašina grmi. Od Golemog mosta do Slavonske, radi se u punom profilu, vadi se kompletan asfalt, upravo zbog ovih umreženja, pukotina. Ova ulica je pretrpela velike terete i bilo je vreme da se sredi. To je jedno od nas, za nas najbitnije. Evo, pogledaj kako je ulegnuto ovdje, ispucalo. Stvarno, mi kad smo prolazili nismo zagledali, a sad... Pa tu je uvijek tako prometno da čovjek nema nikad ni vreme od gužve da pogleda dole šta se tačno dešava. Plan je sljedeći, da se kompletno skine asfalt, imamo da nivelišemo šahte, slivnike i ostalo. I, Bože zdravlje, četvrtak ili petak pratit ćemo vremenske uslove, kompletno asfaltiranje, da bude jedna ulica po stonak. Za 3-4 dana sve ovo. Kao što vidite, jaka mašina, velika, nemate retko priliku da vidite... Ja sam čuo da ovakvu mašinu Pirot nije vidio. Tako je. Mašina ozbiljna, velika, radi ravno, radi lepo, zato radimo i brzo, bit će to super. Dobro, to se prvo skidate asfalt? Kompletno skidamo asfalt i ponovit ćemo asfalt u dva sloja. Širina ulice je 12 metara. Bulevarski tip, odlična ulica. Doduše, ovog puta radimo nekih 140 metara, ali, kako kažu nadzorni, dobro, vi sad, vidim zatvoren saobraćaj, to da pomognem malo, zatvoren saobraćaj tamo do skretanja, tako? Znači, od skretanja za Takovsku postoji tabla obavezan smer, ovdje je zabranjen saobraćaj upravo zbog teške mehanizacije i da bismo uspjeli da uradimo to za par dana kao što tražimo. A tamo skretanje za Takovsko se to radi ili samo dokle? Ne, tu je preusmjerenje saobraćaja. Tu do skretanja levo? Ne, radi se od Golemog mosta ka Pazaru. Znači samo linija Golemi most pa ovamo? Da. U Tijebaru ne silazite? Silazimo. Za sad da ne. Dobro, Marko, da iskoristim da mi kažeš gdje se još radi ovdje po gradu. Pa po gradu, krpljenje rupa se radi. Isto redovno održavanje, trebamo da radimo naša firma parking iza okruga, ozbiljan parking, uskoro krećemo, tamo još ima nekih nerešenih sitnica, ali koliko čujem to je sve gotovo, tako da to očekujem da radimo. Radimo Poganovo Komje, opet magistralni put, radimo Slavenje Izatovce, to ste bili, znate. Tamo sam bio, da. Tamo planiramo asfalt u ponedeljak, 21. krenu. Fenomenalno je ono tamo. Biće lepa deonica. A kaži mi, Knjaževačka krenula, ja sam čuo Mijuka, kaže, pravit će to ono, kako se zove? Gabionski zidovi, da. Tako je. Pa imali smo tu neke pripreme, iskreno čekamo neko projektno rješenje, ali ovih dana nastavljamo.